Ja sam Ivan Pavlović i voditelj sam projekta e-ekonomija. Projekt e-ekonomija Zadruga za etično financiranje provodi zajedno sa partnerskom organizacijom Zelenom mrežom aktivističkih grupa od 1. listopada 2020. godine. Dakle, projekt je sufinanciran kroz operativni program Učinkoviti ljudski potencijali koje provode Europska unija kroz Europski socijalni fond, a provodi ga Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike te Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva. Dobar dan, ja sam Ivan Vrban, glavni konzultant sam Zadruge za etično financiranje i projekta e-ekonomija. Radi se o ekonomskom modelu nefinancijskog izvještavanja koji je razvijen u Austriji i proširen po cijeloj Europskoj uniji. To je metodologija ekonomija za opće dobro, odnosno Economy for Common Good ili skraćeno ECG. To je trenutno najsveobuhvatnija metodologija nefinancijskog izvještavanja koja pruža sveobuhvatan prikaz utjecaja poduzeća na društvo i na okoliš. Kroz također projekt e-ekonomiju, osim što educiramo zaposlene i nezaposlene članove ZEF-a iz MAG-a za izradu nefinancijskih izvještaja, također stvaramo mrežu društvenih poduzetnika kojima podižemo svijest o važnosti izrade nefinancijskih izvještaja te kvantificiranja, odnosno mjerenja društvenog utjecaja poduzetnika, te provodimo isto tako i kampanju pomoću koje osvještavamo stanovništvo o važnosti društvenog poduzetništva te o ulozi društvenog poduzetnika kako u širem kontekstu ekonomije, tako i unutar konteksta lokalne zajednice. Cilj projekta e-ekonomija je uspostava ZEF-ove usluge izrade nefinancijskog izvještaja putem ECG metodologije. U tu svrhu organizirali smo 3 seminara pomoću kojih smo educirali naše nezaposlene i zaposlene članove, gdje smo ukupno educirali 36 konzultanata koji su sada sposobni provoditi izradu nefinancijskog izvještaja putem ECG metodologije. U sklopu projekta također proveli smo i 5 jednodnevnih radionica pomoću kojima smo približili sam proces izrade izvještaja široj publici, ali isto tako i provodimo kampanju informiranja javnosti o važnosti društvenog poduzetništva te o važnoj ulozi društvenih poduzetnika kako u kontekstu ekonomije na državnoj razini, tako i na lokalnoj razini u kontekstu zajednice. U okviru promidžbene kampanje provodimo prezentacije u svim županijama Republike Hrvatske, te također unutar tih prezentacija predstavljamo i zanimljive primjere lokalne pozitivne prakse. Moje ime je Maja Weisglas, te sam kroz projekte Ekonomija prošla osposobljavanje kao zaposlenik partnera i prijavitelja. Kroz edukaciju osposobljena sam da provodim nefinancijskog izvještavanja putem ECG metodologije, te sam samim time dobila alat za provođenje daljnjih poslovnih aktivnosti. Osjećam se kao da sam imam nešto vrijedno u rukama što će dati doprinos cijeloj zajednici. Moje ime je Goran Jeras, upravitelj sam Zadruge za etično financiranje, organizacije koja već 8 godina radi na implementiranju alternativnih ekonomskih mehanizama u Hrvatskoj. Kad kažem alternativni, to je možda malo krivi naziv, s obzirom da smatramo da su to predstavljaju mehanizme prema kojima je ekonomija budućnosti koja će se voditi održivosti i pozitivnim društvenim i ekološkim učinkom zapravo će morati poštivati. Upravo zbog toga nam je ovaj projekt e-ekonomije izuzetno interesantan, jer na taj način uvodimo metodologiju koja nam pomaže u planiranju i upravljanju poduzećima na način da se gleda kompletan utjecaj na okoliš i na zajednicu poslovanja svakog poduzeća, ali ne samo poduzeća nego i jedinica lokalne samouprave, organizacija i svih drugih ekonomskih subjekata. Ono što je zapravo zanimljivo da ta ekonomija za opće dobro ili Economy for Common Good kao metodologija je u skladu sa direktivama Europske komisije
i sa strategijama koje Europska komisija uvodi kako bi transformirala poslovanje i ekonomiju na razini Europske unije, ali i šire globalno. Tu se prvenstveno radi o procesima zelene, takozvane zelene tranzicije, koja želi da sva poduzeća zapravo pređu na čiste obnovljive izvore energije, da se brine, da se brinu oko zbrinjavanja otpada, oko emisija CO2 i štetnih plinova, oko utjecaja na okoliš, na bioraznolikost i slično. Te također ta druga komponenta društvenog učinka, koja se brine da cjelokupno poslovanje bude pozitivno za zajednicu u kojoj firma i poduzeće djeluju. ZMAG, Zelena mreža aktivističkih grupa, je partner na projektu Ekonomija i mi kao organizacija koja se bavi podrškom i razvojem permakulture i održivog življenja, nam je u cilju da sve organizacije civilnog društva, pa i drugi akteri, mogu mjeriti doprinos općem dobru, znači mogu mjeriti koliko su one društveno korisne i koliko one zapravo kroz svoje djelovanje pomažu ostvariti opću dobrobit u lokalnoj zajednici, u društvu, a s obzirom da je glavni cilj ovog projekta upravo širenje takvog alata pomoću matrice Economy for Common Good, u interesu nam je da se ovakva stvar što više širi po Hrvatskoj. Osnovali smo Local Chapter Zagreb, dakle podružnicu svjetske ECG mreže kod nas u Hrvatskoj, tako da smo na karti svijeta ECG mreže. I'm greeting you on behalf of the movement Economy for the Common Good. Now I'm welcoming the local chapter of Zagreb, which is the first local chapter in the region and in Croatia. And they are just taking off. The movement is engaging for a future fit, sustainable, socially just and cohesive economy, a common good economy. And it's not just nice words, but we have very precise instruments, such as a common good product to replace GDP, a common good balance sheet for every company, and a common good assessment for every investment. So we are creating an economy for the common good from scratch. Sami proces izrade ECG izvještaja je jedna vrsta auditiranja. Dakle, postoji nešto što se zove ECG matrica, ona obuhvaća 20 aspekata od društva, od ekologije i tako dalje s jedne strane, do svih dionika procesa, od uprave, poduzeća, djelatnika, korisnika i dobavljača. Sama metoda me isto tako oduševila svojom sistematičnošću. Zaista vodi kroz cijeli niz pitanja i konkretnih indikatora, vodi i samu organizaciju kroz proces kreiranja izvještaja o općem dobru i pomaže i konzultantu da propita sve te elemente u organizaciji. U konačnici postoji kalkulator koji pomaže da za određenu industrijsku vertikalu se dođe do numeričkih pokazatelja, jel, koji kažu organizaciji do kud je stigla na tom svom putu transformacije prema organizaciji koja brine o općem dobru. Najprije sam radila izvještaje za svoju vlastitu firmu koja je jedan zaposlenik, ali zaista cijeli niz pitanja se može evaluirati. I zanimljivo je da su se otvorila pitanja o kojima osobno nisam prije razmišljala, poput na koji način moji proizvodi i usluge doprinose osnovnim potrebama čovjeka ili UN održivim ciljevima razvoja, tako da zaista organizacija može propitati vrijednosti koje svojim radom i djelovanjem proizvodi, kojima pridonosi. Iskustvo izrade izvještaja za druge organizacije, jer radila sam već izvještaj za klijenta, mi pokazuje da postavljajući određena pitanja, organizacija počinje promišljati o onim elementima o kojima možda do tog trenutka nije promišljala. I to onda pomaže da se, dakle, u jednom brainstormingu
definiraju neke mjere koje se mogu poduzeti, sljedeći koraci koje organizacija može poduzeti, recimo po pitanju ekološkog osvještavanja svojih zaposlenika u smislu načina dolaska na posao, konzumacije, ne znam, proizvoda iz lokalnog okruženja i tako dalje. Dakle, sama metoda je vrlo sustavno napravljena, tako da pokriva sve one elemente koji bi inače trebali biti pokriveni u nefinancijskom izvješćivanju, ali možda ih netko ko radi samo takav jedan izvještaj bez ovakve jedne metode neće tako sistematično obuhvatiti. Konkretne direktive o kojima se radi su, znači, osim tih strateških zelene tranzicije i transformacije prema društvenoj jednakosti, se odnosi na direktivu o nefinancijskom izvještavanju koja propisuje kao obavezu svim poduzećima da mjere svoj učinak svog poslovanja. Ta obaveza je već sada prisutna za velika poduzeća i za poduzeća u javnom vlasništvu, a od 2026. godine postaće obaveza praktički svih poduzetnika. Na neki način rekao bih da se radi o civilizacijskom iskoraku, s obzirom da ta ekonomska tranzicija zapravo nema alternative ukoliko želimo osigurati dugoročni opstanak ljudske vrste na planetu.